Poštovani gledaoci, dobroveče i želimo vam srdačnu dobrodošlicu u još jednom izdanju sportske emisije pod nazivom Play Game. Minuli vikend obilježio je uzbuđenjima na fudbalskim utakmicama Premier lige Bosne i Hercegovine. Borac je u Sarajevu protiv Željezničara propustio veliki broj prilika da bi na kraju bio kažnjen za te promašaje. Neuspjeh je doživjela Slavija koja je u posljednjem minutu primila pogodak u duelu sa Sarajevom, ali su domaćini bili nezadovoljni suđenjem. Treba istaći kako su vredan bod u Mostaru protiv Zrinskog osvojili fudbaleri Mladosti iz Velike Obarske, pa se još više zahuktalo kako u borbi za opstanak, isto tako i za sam vrh tabeli. Slijede rezultati svih utakmica kao i trenutni plasman. Željezničar Borac 1-0, Sloboda Drina 2-0, Radnik Velež 1-0, Slavija Sarajevo 2-3, Zrinski Mladost 0-0, Vitez Zvezda 3-0, Olimpik Čelik 1-2, Široki Brijeg Travnik 2-0. Na čelu tabele je Sarajevo sa 53 boda, slijedi Široki Brijeg i Željezničar po 52, četvrti Zrinski 51, peti Olimpik 42, šesti Borac 40 bodova, na začelju Mladost 21 i posljednja Zvijezda sa 17 bodova. Sa nama u studiju večeras je Nikola Ilić, trener mlađih selekcija u fudbalskom klubu BSK, koji će nam pomoći u analizi utakmica 25. kola Premier lige Bosne i Hercegovine. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Borac je nedavno u finišu u Širokom Brijegu ostao bez plasmana u finale Kupa BiH, a sada je u finišu poražen na Grbavici od Željezničara. Pa da, evo možemo reći već iz utakmice. Utakmica se ponavlja da Borac u posljednjim trenucima prima pogodak, kući se vraća bez osvojenog boda ili čak bodova. Šta je u pitanju, da li je nedostatak koncentracije u finišu utakmice ili neka loša sreća, to je već stvar za analizu, ali sigurno je da je Borac igrom na Grbavici zaslužio najmanje bod da donese u Banja Luku. U istočnom Sarajevu bilo je dosta burno, gost je vodio sa 1-0, Slavija okrenula na 2-1. Da bi Bordo tim u nadoknadi vremena došao do pobjede, ali domaći imaju primjedbe na suđenje i bilo je incidenata na tribinama. Vaš komentar. Pa dobro, Sarajevo je dosta kvalitetniji protivnik, očekivao sam da će osvojiti sva tri boda. Slavija je pružila maksimum koliko u ovom trenutku može. Možda malo i nesretno na kraju finišu utakmice da ostanu bez boda, ali to je fudbal. Kako gledate učinak ostalih timova iz Srpske? Radnik je u finišu slomio otpor Veleža, Mladost je iznenadila u Mostaru, dok je Drina pokliknula u Tuzli. Za Radnik izuzetno važni bodovi. Što se tiče Mladosti, najveće iznenađenje u ovom kolu svakako, pogotovo što su imali dva crvena kartona. Izgleda su organizovano ušli u utakmicu, dobro su se branili i uspjeli da izvuku povoljan rezultat koji će im i tekako značiti u daljoj borbi za opstanak. Što se tiče Drine, možda i malo olako da su se predali i nisu pružili otpor kakav mogu da bi nešto značajnije uradili. Očekujete li do kraja neizvjesnu borbu za titulu i opstanak? Svakako. Mada i dalje mislim da je Sarajevo glavni pretendent za osvajanje titule prvaka Premier lige Bosne i Hercegovine. Također, borba za opstanak će biti jako zanimljiva. Vidjet ćemo, pred nama je ovaj period najzanimljiviji, pa vidjet ćemo šta će se sve izdešavati. Tokom vikenda odigrane su utakmice 21. kola u šampionatu Republike Srpske. Fudbaleri Rudar Predora su u derbiju savladali Slobodu iz Novog Grada, a Leotar je u dubokoj nadoknadi vremena došao do 3 boda u Tesliću protiv Proletera. Slijedi pregled svih rezultata, a nakon toga vidjet ćete izvještaj sa utakmice Krupa Vlasenica, a poslije toga uslijedit će analiza sa ovih mečeva. Krupa Vlasenica 3-0, Tekstilac Drina Hidroelektrane 1-0, Podrinje Napredak 2-0, Proletar Leotar 1-2, Rudar Sloboda Novi Grad 1-0, Mladost Sloboda iz Mrkonjić Grada 3-1 i Kozara Sutjeska 4-1. Leotar je prvi sa 42 boda, dva manje na drugom ima Rudar Prijedor, treća Kozara 37, četvrta Krupa 36 bodova. Na začelju su pretposljednji Proletar sa 19 i posljednji Napredak sa 14 bodova. Poslije mnogo bolje igre, fudbaleri Krupe su savladali rivala iz Vlasenice sa ubjedljivih 3-0. Domaći su prvu veliku priliku stvorili u 27. minutu. Milanović je izveo korner sa lijeve strane, glavom je dobro šutirao Paštar, a lopta je okrznula prečku i završila u golautu. 7 minuta kasnije zatresla se mreža Gomana Remića. Sve je počelo od Jandrića koji je loptu dodao do Milanovića, ovaj je odmah proslijedio za Vukovića, uslijedio je njegov prizeman centaršut, a pokretač akcije Jandrić je pogodio donji lijevi ugao za vojstvo tima iz Krupine Vrbasu od 1-0. Gosti su opasno zaprijetili u 67. minutu. Đurić se
po lijevoj strani oslobodio Jovičića, ali je njegov pokušaj uspio da odbrani golman Grković. U posljednjih 6 minuta utakmice domaći fudbaleri su postigli 2 gola. Najprije je Jovičić na polovini Vlasenice oduzeo loptu rezervisti Stuparu i sjajnim lobom matirao Remića za 2-0. Samo 3 minuta kasnije Studin je sa lijeve strane uputio upotrebljiv centaršut, a Demijanović je samo preostalo da loptu glavom pošalje u mrežu za konačnih krupa Vlasenica 3-0. Bila je to teška utakmica, pogotovo ako znamo da smo mi u srijedu odigrali još jednu veoma tešku utakmicu protiv Drine iz Brnika. Potrošili smo se i sa ovim brojem igrača smo uspjeli prebroti ovu prepreku. Pa bila je ovo jedna teška utakmica za nas, ušli smo u taj ritam utakmica srijeda, subota. U srijedu smo imali jednu tešku utakmicu polufinala kupa sa Drinom. Mislim da smo danas jednom mirnom i organizovanom igrom zasluženo pobjedili. Mislim prije svega obezbijedili opstanak u prvoj ligi Republike Srpske, ako nam se ukaže šansa, napašćemo sami vrh tabeli. Trener gostiju Momčilo Stanić i pored novog poraza vjeruje da njegov tim može do opstanka. Pa ja vjerujem da hoćemo, sve u našim rukama, imamo određen broj utakmica na našem terenu, ako uspijemo to riješiti na adekvatan način, vjerujem da ćemo opstati, zato što ipak moraju konkurenti za borbu za opstanak da se susreću između sebe i da se susreću sa pretendentima na prvo mjesto, tako da ja duboko vjerujem da ćemo uspjeti u onome što smo na početku sezone i zacrtali kao primaran cilj, opstanak u prvoj ligi Republike Srpske. Strateg Vlasenice potom je čestitao rivalu na pobjedi i poželio im uspjeh u finalu Kupa Republike Srpske, kojeg će igrati sa Rudar Prijedorom. Čestitam Krupi na fair i korektnoj igri, želim im zaista sreću u nastavku prvenstva i ako bude moglo da osvoje i Kup Republike Srpske, što mislim da su zaista i zaslužili. Fudbaleri Krupe u idućem kolu igraju u Novom Gradu sa Slobodom, dok je Vlasenica domaćin Tekstilcu. Sa nama i dalje Nikola Ilić. Gospodine Iliću, fudbaleri Leotar i Rudar Prijedora nastavljaju mrtvu trku za titulu. Rudar i Leotar su izdvojili kao 2 najozbiljnija kandidata za prvo mjesto u prvoj ligi Republike Srpske, tako da u naredni 4-5 kola ćemo saznati ko će biti šampion. Krupa je poslije plasmana u finali Kupa Srpske zabilježila sigurnu pobjedu protiv Vlasenice. Krupa je dosta kvalitetan sastav, dobro vođen, tako da oni su jedna ekipa koja iz zasjede čeka svoju šansu i sigurno će iskoristiti kiks Rudara ili Leotara da se domognu prve pozicije. U sljedećoj rundi jedan od derbija se igra u Mrkonjić gradu, Sloboda dočekuje Rudar Prijedor. Domaćinu treba pobjeda za opstanak, gostima za titul. Rudar Prijedor je u ovom momentu možda kvalitetniji i uigraniji tim, međutim Mrkonjić grad je jako neugodan domaćin, tako da bit će jako neizvjesna utakmica i ne bih ovdje mogao ništa da prognoziram. Gospodine Iliću, hvala vam na ovoj analizi. Hvala i vama. Emisiju nastavljamo košarkaškim dešavanjima u Ligi 6 za prvaka Bosne i Hercegovine u muškoj i ženskoj konkurenciji. IGOKEA je kao domaćin deklasirala Zrinski iz Mostara i po svojoj prilici da će u play-offu startovati sa prve pozicije. Kod dama košarkašice Rudara slavile su Brčkom, dok su igračice Orlova poražene u Tuzli. Poslije pregleda rezultata u obje konkurencije možete pogledati izvještaje sa utakmice između košarkaša Leotara i Slobode koja je sinoć odigrana u Trebinju. Prvo rezultati Lige 6 za košarkaše, 9. kolo, IGOKEA Zrinski 111-65, Leotar Sloboda 67-59, Široki Spars 77-66. IGOKEA i Široki imaju po 17 bodova, Spars 14, Četvrta Sloboda 12, Leotar ima 11, a na posljednjoj poziciji Zrinski sa 10 bodova. Sada rezultati 7. kola Lige 6 za košarkašice, playoff Čelik 76-75, Jedinstvo Orlovi 99-63, i Brčanka Rudar 47-65. Čelik i play-off imaju po 13 bodova, Jedinstvo 11, Četvrti Rudar sa 10, a posljednje dvije pozicije zauzimaju košarkašice Orlova i Brčanke sa po 8 bodova. Leotar je napokon, nakon duge serije poraza, u posljednjoj utakmici 9. kola Lige 6 upisao pobjedu nad ekipom Slobode. Rezultat 67-59. S obzirom da Leotar ima skor 2-7, a Sloboda 3-6 u posljednjem kolu, znaće se četvrta ekipa koja ide u play-off. Naravno da Trebincima sada treba pobjeda u Mostaru, uz uslov da Široki dobije na gostovanju ekipi Slobode. Sloboda se u Trebinju u nedjelju uveče nije predala do zadnje sekunde.
Leotar je bolje otvorio igru, ali su Tuzlaci imali plus 4 na poluvremenu, dok je u četvrtoj četvrtini rezultat bio izjednačen 50-50. U posljednjih 10 minuta Dragoljub Videčić na parket je vratio Negovanovića, Radisavljevića i Rikala, što je ekipi domaćina donijelo prednost od 2 do 5 poena. U posljednjoj minuti se ušlo kod rezultata 64-59, međutim kada je Pelkić ubacio za 3 poena, domaći su praktično već počeli sa slavljem. U redovima Leotara Radisavljević je postigao 16, Rikalo 12, Damjanović je došao do double-doubla sa 10 poena i 13 skokova. Kod Slobode Boljkovac sa 18, Hrnčić sa 12 bili su dvocifreni. Kako je na kraju rekao medijima, trener domaćih Videčić ne sumnja da će njegov tim, iako je pod velikim pritiskom i umoran od stalnih putovanja i utakmica, učiniti sve da se domogne trijumfa u Mostaru. Počeo je rasplet za prvaka Republike Srpske u košarci. Odigrani su prvi mečevi polufinala play-offa i prema očekivanju nije bilo iznenađenja, što znači da su radnici Rogatica zabilježili očekivane pobjede. Evo rezultata ovih utakmica, a poslije toga vidjet ćete izvještaj iz Bijeljine koji je pripremio kolega Goran Janić. U prvim polufinalnim utakmicama play-offa za prvaka Republike Srpske košarkaši Radnika savladali su Kozaru sa 82-56, a u drugom meču Rogatica Borac 68-47. Radnik je u play-off ušao kao prvoplasirana ekipa iz regularnog dijela sezone, što mu je pred početak polufinalne serije dalo epitet favorita. Tu ulogu su izabranici Igora Mihajlovića i tekako opravdali u prvom meču sa gostima iz Gradiške, koje su savladali poprilično ubjedljivim rezultatom 82-56. Dugo su igrači Kozare sasvim dobro parirali Radniku, tri četvrtine su imali rezultatski priključak da bi domaći tek na početku odlučujućeg perioda igre napravili dvocifrenu razliku, prelomili utakmicu i iskontrolisali njen tok do samog kraja. Pored do sada standardnih mladih snaga Radnika Markovića i Drljače i ostali igrači koji predstavljaju budućnost bijeljinske košarke dobili su svoju priliku u posljednjim minutima meča i dali svoj doprinos konačnoj razlici od 24 poena u korist Radnika. Ipak nešto ležernijoj posljednjoj četvrtini prethodila je velika borba. Radnik je u većem dijelu meča imao prednost, ali ona je uglavnom iznosila par poena. Prva četvrtina završena je rezultatom 16-13, a na poluvrijeme su domaći otišli sa vođstvom od 6 poena 33-27, zahvaljujući veoma agresivnoj odbrani u tom periodu. Treća četvrtina je također bila rezultatski neizvjesna. Gosti su bili malo efikasniji u ovom periodu i dobrim procentima šuta prišli Radniku na samo 2 poena razlike, čime su nagovijestili zanimljivu završnicu meča. U četvrtoj četvrtini Radnik je igrom ponovo ličio na onu ekipu koja je dominirala regularnim dijelom sezone. Raznovrsnim napadačkim akcijama postigli su čak 33 poena u ovom periodu, dok su goste zaustavili na svega 10. Konačan rezultat 82-56, dosta ubjedljivo, ali ipak nedovoljno za opuštanje pred revanš koji je na programu sljedećeg vikenda u Gradišci, gdje će košarkaši Radnika imati prvu meč loptu za plasman u finale play-offa, za koje se podsjećamo u drugom polufinalnom paru bore Borac i Rogatica. Čestito prvo mojim momcima na sasvim zasluženoj pobjedi i na stvarno dobroj igri koju su prikazali večeras. Čestito bi ekipi Kozare na fair i korektnoj borbi i prikazano onome u neke tri četvrtine koliko su igrali stvarno na jednom visokom nivou. Mi smo znali da nas čeka težak posao sa ekipom Kozare, jer ovo sad polufinalne utakmice i ovdje više nema prava na kiks. Tako da smo uspjeli da nametnemo svoj ritam, to se isplatilo tek negdje u 30. minutu možda. Znali smo da nas čeka težak zadatak, činjenica je da smo ovdje došli oslabljeni bez najboljeg igrača, koji nam je jako bitan u rotaciji, ali isto tako činjenica da smo i bez njega uspjeli tri četvrtine da pariramo Radniku, za koju ste opravdano rekli da je možda i najbolja ekipa u ligi. Po meni osnovni razlog je znači naša kratka klupa, znači mali izbor igrača. Pobjedi Radnika u prvom meču play-offa najviše su doprinijeli Krajišnik sa 24 i Kokoruš sa 18 poena. Goste je u rezultatskom priključku dugo držao Radić, ali njegovih 15 poena nije bilo dovoljno za povoljniji rezultat Kozare. Radnik u ovoj seriji ima prednost domaćeg terena, te će u slučaju neriješenog rezultata posle drugog meča Majstorica biti odigrana u Bijeljini. Kada je u pitanju šampionat Bosne i Hercegovine, na rasporedu je bilo nekompletno 20. kolo koje će biti kompletirano u srijedu 6. maja. Slijede rezultati do sada odigranih susreta.
Lokomotiva Grude 28-38, Katarina Zrinski 25-25, Mira Iliđa 25-22. Večeras u Boriku igraju Borac Izviđač, a 6. maja sastaju se Bihać Goražde. U ovom kolu slobodne su bile rukometašice Krivaje. Grude su prve sa 54 boda, druga Iliđa ima 39, treći Zrinski sa 34 boda. Pretposlednji Bihać ima 15 bodova, a posljednje su rukometašice Borca sa 9 osvojenih bodova. Rukometaši Borac Emtela pripremaju se za predstojeće utakmice sa Izviđačem za prvaka Bosne i Hercegovine. Sutra bi trebalo da se obavi žreb kako bi se utvrdio tim koji će biti domaćin u eventualnoj petoj utakmici, a prvi duel biće odigran najvjerovatnije u subotu 9. maja. Nakon priloga o pripremama rukometaša Borca slijedi izvještaj sa prvenstvene rukometne utakmice između Hercegovine i Kotor Varoši. Rukometaši Borca marljivo se pripremaju za predstojeći obračun sa rivalom iz Ljuboškog, nakon čega će biti poznat novi prvak Bosne i Hercegovine. Trener Banja Lučana Igor Rađenović ističe kako će ekipa potpuno spremno dočekati predstojeće duele sa starim sportskim prijateljima i da velika pauza nakon završetka SEHA lige neće uticati na predstojeće mečeve sa Izviđačem. Mi smo od 18. marta pa evo sve do 8. maja imat ćemo jednu pauzu, s tim da smo igrali revanš kupa 25. marta, ali to su igrali mlađi, praktično ovi igrači koji nam nose igru, oni su imali više od mjeseci i po dana pauzu. Imali smo samo jednu prijateljsku utakmicu protiv Metaloplastike i Šapca iz razloga što su sve lige u regionu bile popunjene, svi su igrali neki play-off ili play-out. Nismo mogli naći adekvatnog protivnika, ali evo, mi smo uradili koliko je bilo u našoj moći i nadam se da ćemo dočekati spremno finale Lige Bosne i Hercegovine. Kapiten Banja Lučana Branislav Obradović je također mišljenja kako velika pauza neće uticati na spremnost ekipe za utakmice sa protivnikom iz Hercegovine. Tačno, bila je pauza skoro mjesec i pol dana bez utakmice takmičarske. Vidjet ćemo na prvoj već utakmici kakvom smo stanju. Mada mislim da imamo nekoliko iskusnijih igrača koji će to svojim, da kažem, znanjem nadoknaditi i pomoći ovim mlađima da što lakše prebrodimo tu prvu utakmicu koja je možda i najbitnija i najteža. Igor Rađenović i Branislav Bradović smatraju kako će Borac treću godinu za redom osvojiti šampionski naslov. Naša snaga, odnosno Izviđač, je iskustvo. Oni su jedna mlada ekipa, sve momci od 18, 19, 20 godina koji su dokazali svoj kvalitet jer su izborili prvo mjesto fair i pošteno u Premier Ligi, to nije mala stvar. Mi ćemo, naravno, bez obzira na to domaćinstvo, ko budemo prenos domaćih terena, dati sve od sebe da odbranimo duplu krunu. Znači, i prvenstvo i poslije tamo krajem maja da osvojimo kupu. Izviđač, jedna mlada, talentovana ekipa, jedno vrijeme su na okupu, tako da mislim da je jedan pravi rival za nas i nadam se dobrim utakmicama prije svega i naravno naše odbrane titule. Banja Lučani su izborili plasman na završni turnir Kupa Bosne i Hercegovine, gdje su također favoriti za osvajanje i ovog trofeja i naši sagovornici su potvrdili da će učiniti sve kako bi osvojili duplu krunu. Pa mi se nadamo, evo, svih ovih mjesec i pol dana i sve one utakmice u ligi su bile podređene tome. Sad, da li ćemo uspjeti, vidjet ćemo. Ne može se ništa u životu garantovati, ali tako 100%. Pa mi smo se ispremali, da kažem, cijelu sezonu. Se svelo na to, na odbranu titule i kupa i nadam se da ćemo u tome uspjeti. Sve manje od toga bi bio neuspjeh za nas i pokušat ćemo da odbranimo oba trofeja. Kada je u pitanju zdravstveni bilten, za sada jedino na povredu se žali iskusni Srđan Trivunđa, ali će najvjerovatnije i on biti spreman za predstojeće okršaje sa Izviđačem. U 18. kolu prve rukometne lige Republike Srpske Hercegovina je u Nevesinju savladala Kotor Varoš rezultatom 26-22. Nevesinjci su krenuli silovito na start utakmice, stekli prednost od 5-6 golova i bez većih problema vojstvo održavali do kraja susreta. U prvom poluvremenu mrežu gostiju sa krilnih pozicija rešetali su Čabrilo i Draganić, a u drugom dijelu proradili su bekovi Nemanja i Nikola Ivanović. U finišu susreta Šaponja je ukazao priliku i najmlađim prvotimcima. Iako su susreti ova dva rivala u prošlosti uvijek donosili uzbudljive i neizvjesne utakmice,
U ovoj sezoni Nevesinci imaju mnogo kvalitetniju ekipu, tako da gosti iz Kotor Varoša nisu mogli izboriti ništa više sem časnog poraza. Hercegovina je sa ovom pobjedom nastavila trku sa Kozarom za drugo mjesto na prvoligaškoj tabeli. Ako Zvornička Drina nastavi sa praksom odustajanja od Premijer lige, druga pozicija bi mogla da znači plasman u elitno društvo. U narednom kolu Nevesinska ekipa gostuje u Tesliću. Nedavno je u Banja Luci obavljena promocija dva rukometna priručnika koje je pripremio Esad Kurtagić, bivši rukometaš. Sve to pratila i naša ekipa i stoga predlažem da pogledamo šta su zabilježili na ovoj promociji. Nekadašnji rukometaš i član reprezentacije bivše Jugoslavije Esad Kurtagić, koji je imao uspješnu inostranu karijeru, odlučio je da uradi ova dva izdanja, sve sa ciljem da oni posluže mladim trenerima u radu sa rukometnim nadama. Jedan priručnik obuhvata jedinstveni koncept rada sa djecom uzrasta od 7 do 13 godina, dok je u drugom obuhvaćena enciklopedija rukometnih vježbi. Te dvije knjige, to su zaista vrijedne knjige, jer ja sam bio na neki način dugo vani na izvoru informacija i bio sam u stanju da to sve uzmem ono što je najbolje u tim najrazvijenijim zemljama. Recenzenti Abbas Arslanagić i Branko Janković pohvalno su se izjasnili o priručnicima koje je priredio Esad Kurtagić i obojica smatraju da će ova izdanja dobro doći rukometnim trenerima. Svaki udžbenik, svaki materijal koji će pomoći tim mlađim trenerima da naprave novog igrača, to je proces koji traje dugo, sigurno dobro će doći. Tako i ova dva udžbenika od Ese Kurtagića koji je provjereni igrač bio. Te novine koje on donosi kroz ove vježbe nove, to su novine s kojima je njemački rukomet ovog trenutka u svijetu dominantan. To su vježbe koje nude takozvani brzi rukomet. S obzirom da se približava rasplet za prvaka Bosne i Hercegovine u rukometu u kojem će igrati banjalučki borac Emtel i izviđač iz Ljubuškog, pitali smo dvojicu nekadašnjih sjajnih rukometaša koja od ova dva tima imaju najveće šanse za osvajanje šampionskog naslova. Ja mislim da tu ne bi trebalo biti upitno, borac je sigurno najbolji i oni su stekli jedno iskustvo kroz CH ligu. Jedino, poznavajući ove prostore, da bojim se da ne bude nekih zakulisani radnja, je to sad, ja mislim to jedino, inače ovo ostalo sigurno da je borac izrelija ekipa i iskusnija ekipa, kažem iskustvo dvije godine, koliko tri igra u CH ligi, sigurno je to značajna prednost, odnosno izviđač dobro radi evidentno, oni godinama u vrhu bosansko-hercegovačkog rukometa je, dosta dobrih igrača je dao. Tako da sigurno bit će interesantno, ali ja mislim da je borac favorit. Ja sam imao priliku skoro negdje u Živincama gledati ekipu borca i mislim da je tu drastična razlika odnosno na sve te konkurente i jedini još pravi klub koji u Bosni i Hercegovini liči na neki ozbiljni rukomet je borac i mislim da tu ne bi trebalo uopšte da bude neke dileme ko će osvojiti tu titulu. Promociji sportskih priručnika prisustvovao je veliki broj zaljubljenika u rukomet, a treba pohvaliti i rukovodstvo javne ustanove Sportski centar Borik, koji su bili uzorni domaćini ove promocije. Etno selo Stanišići u periodu od 18. do 21. juna tekuće godine bit će domaćin prvog dječjeg fudbalskog festivala pod nazivom Trofej Ilija Pantelić 2015. Tim povodom nedavno je održana konferencija za novinare na kojoj su bili prisutni brojni fudbalski radnici kao i prijatelji koji su odlučili da podrže ovu sportsku manifestaciju. Organizatori i domaćini u junu u Bijeljini očekuju veliki broj ekipa iz cijele Europe kojima će biti omogućeno druženje, ostvarivanje novih poznanstava i prijateljstava učešćem na jednom ovakvom turniru najvišeg standarda. Zadovoljstvo mi je zaista da na neki način ukažemo naše simpatije i sve to što je taj čovjek uradio, pa smo taj turnir sam posvetili njegovom imenu. Ja se nadam da će taj turnir postati tradicionalan, a evo, zahvaljujući infrastrukturi koju nudi etno selo Stanišići, imamo i podršku s te strane, imamo znači sve uslove i da ne bude ni jedan razlog da taj turnir ne bude
tradicionalno. Na turniru mogu učestvovati dječaci rođeni od 2002. do 2007. godine. Mogu se prijaviti ekipe iz svih zemalja svijeta. Ekipe mogu biti klubovi, reprezentacije zemalja, regiona, opština, kao i škole i akademije fudbala. Mislim da je ovo jedan pravi filter, jer već dječaci od 13 godina stasaju za takmičenje i ako pogledamo na zemlje u okruženju koje već imaju uveliko formirane te selekcije, nadam se da vrlo brzo će doći i u Bosni i Hercegovini da te selekcije sa 13 godina postanu i takmičarske. Glavni partneri u organizaciji takmičenja koje počinje 18. i traje do 21. juna su Fudbalski savez Bosne i Hercegovine, grad Bijeljina, Fudbalski savez Republike Srpske, Fudbalski savez Srbije i etno selo Stanišići. Hoću da kažem da će grad Bijeljina svim srcem i sa svojim punim kapacitetom stati za ovakvog turnira i znam da nije jedini, ali znam da je jako značajan zato što su upravo mlađe kategorije u pitanju. Zato još jednom hvala organizatorima, hvala svim onim koji dođu ovdje na ovaj turnir. Pokušat ćemo da budemo pravi domaćini. Ovo nije samo običan turnir. Mi očekujemo da će priča koja će se pričati u junu okupiti najmanje 2000 dječaka, djevojčica, onih koji će ovdje igrati fudbal, družiti se, gdje će naći jedno mjesto, jednu cjelinu, jer su rijetka mjesta u Europi i svijetu gdje mogu na jednom mjestu da se održe takve manifestacije. Mislim da je to jedinstveno mjesto u praksi. Možda i griješim, ali volim da se pohvalim, da kažem da smo mi jedinstveni barem u nečemu. Smatram da je Bijeljina zaslužila da ima ovakav jedan turnir. Smatram da ova djeca koja treniraju u Bijeljini i koja postaju iz dana u dan, postaju veliki fudbaleri, kao što vidimo. Mnogo djece iz Bijeljine igra i u Partizanu i u Zvijezdi, nadamo se i da će tako i dalje biti. Promoteri prvog međunarodnog dječjeg fudbalskog festivala Trofej Ilija Pantelić 2015. su velika fudbalska imena: Milovan Rajevac, Dragan Đajić, Ivica Osim, Mirsad Fazlagić, Miloš Krasić, Milan Jovanović, Gojko Kačar, Bojan Nastić, Dušan Tadić i Srđan Babić. I to bi bilo sve za večerašnje izdanje Play Game-a. Hvala vam na pažnji i želimo vam laku noć.